Povodom 25. godišnjice od kada u Štrpcima iz voza 671 koji je saobraćao na relaciji Beograd-Bar oteto, mučeno i ubijeno 18 Bošnjaka, jedan Hrvat i jedno lice nepoznate nacionalnosti, saopštenjem za javnost oglasila se stranka Demokratske akcije Sandžaka. Ovom prilikom SDA podsjeća da mnogi zločini nad sandžačkim Bošnjacima počinjeni 90-ih do danas nisu rasvetljeni niti su odgovorni kažnjeni. Politika državnih organa prema Bošnjacima Sandžaka iz 90-ih danas je ponovo prisutna i vidljiva na svakom koraku, što dodatno predstavlja razlog za strah i nesigurnost Bošnjaka u Sandžaku. SDA Sandžaka zahteva da se, pored kažnjavanja zločinaca, porodicama žrtava dodeli status civilnih žrtava rata, status raseljenih lica i da im se obezbedi pravična materijalna naknada. Kako bi se u budućnosti obezbedila adekvatna zaštita bošnjačkom stanovništvu u Sandžaku, sačuvao mir, uspostavila vladavina prava i stvorili uslovi za normalan život i rad u Sandžaku, neophodno je da OEBS, Evropska unija i Savet Evrope uspostave posebne misije za Sandžak sa mandatom policijskih i pravosudnih organa do konstituisanja regionalnih sandžačkih institucija. SDA Sandžaka ovom prilikom poziva Bošnjake i ostale građane Sandžaka da u cilju ukazivanja na sva nerešena pitanja u Sandžaku prisustvuju u skupu pod nazivom Za slobodu i sigurnu budućnost, koji će se održati u petak 2. marta 2018. godine na gradskom šetalištu ispred Sebilja u Novom Pazaru sa početkom u 13 časova posle džuma namaza, navodi se u saopštenju za javnost stranke Demokratske akcije Sandžaka.